Nakon sastanka načelnik opštine Ugljevik Vasilije Perić ocijenio je odličnom saradnju sa Presbaumom i u narednom periodu najavio bratimljenje sa ovom austrijskom opštinom. Ja se zaista iskreno radujem što smo danas u prilici da ugostimo delegaciju Presbauma, grada u okolini Beča, u kojem zaista radi veliki broj naših ljudi sa područja naše opštine, sa područja ove regije i počeli smo saradnju prije nekih 5 godina zahvaljujući integrativnom udruženju Semberija i Majevica i zahvaljujući našim ljudima koji su odavde sa područja naše opštine, ali su na radu u gradu Presbaumu. Zamjenik gradonačelnika Presbauma Irena Wallner-Hofhansel, koja predvodi delegaciju ovog austrijskog grada, zahvalila je na pozivu za posjetu u opštini Ugljevik. Imamo odličnu saradnju sa Ugljevikom, ali i sa udruženjem Semberija i Majevica, koji doprinose integraciji ljudi u Austriji. Radujem se što ću imati priliku da vidim kako funkcioniše kultura u Ugljeviku, a također i prvom zajedničkom kulturnom projektu sa opštinom Ugljevik. Riječ je o izložbi slika, čije otvaranje 8. septembra. Opština Presbaum je doprinijela da se svi naši ljudi koji se nalaze na privremenom radu osjećaju kao kod svoje kuće, kažu u udruženju Semberija i Majevica. Želio bih da istaknem da Semberija i Majevica ima odličnu saradnju sa lokalnim vlastima u Presbaumu, a također i opštini Ugljevik, što je jedna od rijetkih opština koja je uz svoju dijasporu i od samog osnivanja integracionog društva Semberija i Majevica, gospodin načelnik i rukovodstvo opštine je uz nas i bili su gosti na svakoj našoj manifestaciji, daju nam i moralnu i svaku drugu podršku i hvala im na tome. Delegacija Presbauma posjetit će rudnik i termoelektranu Ugljevik, dom zdravlja u ovoj podmajevičkoj opštini i prisustvovaće 4. atletskoj uličnoj trci koja se održava u subotu u Ugljeviku.